الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا كما أمر، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد عليه الصلاة والسلام على آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. Prije 4 dana smo izašli iz Mubarek mjesec Ramazana. Shodno tome vidio sam potrebu da kažem nekoliko riječi vezano za Mubarek mjesec Ramazana i njegovo djelovanje na muslimana nakon što završi. Islamski učenjaci su posvetili veliku pažnju mjesecu Ramazanu i na mnogo mjesta u svojim djelima su spominjali kako Ramazan djeluje na čovjeka. I kakvi su to tragovi koje Ramazan ostavlja na muslimana nakon što musliman izađe iz Ramazana. I shodno tim tragovima, možemo da otkrijemo da li smo uspjeli, da li smo položili tu medresu, školu Ramazana, ili je Ramazan jednostavno bio kod nas samo onako formalno, ispostili smo ga, i vratili smo se, hajde da kažemo, svom nekakvom starome životu, gdje nismo ništa produktivno naučili tokom mjeseca Ramazana i nismo ostvarili nikakve pozitivne rezultate koji će ostaviti pozitivan trag na nas nakon Ramazana. Što se tiče Ramazana kao primarno, znači odgojne discipline, vidjet ćemo da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada je govorio o Ramazanu, dao mu je jedan aspekt koji nam otkriva da Ramazan, znači, nije samo onaj ibadet i Allah dželešanuhu traži od nas da ostavimo određene stvari i da to ispoštujemo i da smo time, da kažemo, zadovoljili normu Ramazana. Već postoje druge stvari koje su direktno u hadisima, koje direktno u hadisima nam pokazuju da se u Ramazanu od nas traže određen nivo. I određeni način odnosa našeg prema Ramazanu. Kako bi Ramazan bio u našim životima ono zbog čega je propisan. Pa Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu kojeg Šejhul Albani za njega kaže da je hasanun sahih, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme popeo se na minber i 3 puta izgovorio amin, amin, amin. U drugom rivajetu da se popeo na jednu stepenicu, pa izgovorio amin, i to su čuli ashabi prisutni na hutbi. Pa se popeo na drugu, rekao amin, i kad se popeo na treću, ponovo je rekao amin, a to mu nije bio običaj da kaže. Kada je sišao, alejhi salatu wasalam, sa minbera, ashabi su pitali, zašto si to izgovorio, Allahu poslaniče? Pa je sallallahu alejhi wasalam rekao, došao mi je Džibril, pa je rekao, neka je daleko od Allaha onaj ko dočeka mjesec Ramazana pa mu ne bude oprošteno i uđe u vatru. Pa sam rekao amin. Što znači da Ramazan sa sobom nosi, mimo posta, sa sobom nosi određene zadaće
koje mi moramo ispoštovati. Moramo se držati određenih normi, morala, ibadeta, imana i odnosa nas prema Allaha Đerlešanuhu mimo odricanja od djela i pića i strasti. Kako bi nam bilo oprošteno i kako ne bi bili udaljeni od Allaha Đerlešanuhu. Zatim, u hadisu vrijedno je spomenuti da je drugo amin došlo rad roditelja. Nakon Ramazana, nakon što Džibril sa razlogom Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam spominje ovo, znači dovi, jer Allahov poslanik sa sveme kaže amin, Allahumma u Kabuli. Šta u Kabuli? U Kabuli dovu Džibrila. Odmah nakon toga, jer Ramazan je najveća prilika da nam Allah Đelešanu oprosti. Znači, to su jedno od najlakših načina da ti Allah Đelešanu oprosti, jeste da budeš vrijedan, da budeš pravi mu'min tokom mjeseca Ramazana. Nakon toga, kako je najlakše Allahu Đelešanu magfiret zaslužiti? Putem roditelja. Pa kaže Džibril alejhi salatu vesselam, neka je daleko od Allaha onaj ko dočeka jednog ili oba roditelja, pa oni ostari, pa presele kod tebe, a ne budu razlogom da ti Allah Đelešanuhu, znači, oprosti, da ti se smiluje i da preko njih zaradiš dženet. Neka je daleko od Allaha. Ako takav čovjek ne bude mu oprošteno i uđe u vatru, neka je daleko. Pa kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, amin. Jer ćemo vidjeti da je kod Selefa bio, znači, bilo pravilo da ako neko izgubi nadu u Allahov oprost, savjetovali bi da jelzem kademehi ebeweihi, kaže, da se veže za noge svojih roditelja ili jednog od njih i da do kraja života svojih roditelja im hizmeti i kaže tu je taj jackpoint gdje bi oni, kaže, tipovali da Allah Đelešanuhu se smiluje čovjeku, makar bio jedan od najgorih ljudi po nebeskim svodima. Pa je došao Ibn Abbasu, radi Allahu anhu, čovjek, i kaže mu Ibn Abbase, znači, nema u životu grijeha, a da ga nisam učinio. Nema. I ne postoji loša stvar, a da me je zaobišla. I ne sjećam se da sam ikad dobro učinio. Pa šta mi savjetuješ? Šta ga prvo pita? Kaže, jel ti majka živa? Znaš. Jel ti majka živa? Ako si toliko loš čovjek, jel ti majka živa? Jer tu je nakon obožavanja Allaha, nakon tevhida, nakon, znači, ispravnog vjerovanja, nakon obožavanja Allaha Đelešanu kroz ibadete, prva stvar koja nakon toga može da bude faktor oprosta od Allaha Đelešanu i da te Allah uvede u svoju milost, jeste roditelj. I treća stvar koja je lahka, ali je teška u osnovi na mizanu, jeste salavat na našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže Džibril, neka je daleko onaj koji u čijem prisustvu se spomeneš, a ne donesi salavat. Alejhi salatu vesselam. Pa sam rekao amin. Kada se vratimo na početak hadisa, vidjet ćemo da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje šta? Ramazan. Pa ćemo vidjeti da mimo, znači, odricanja traži se od nas da se trudimo u Ramazanu kako bi sa poniznošću tražilo od Allaha Đelešanuhu da nam oprosti, da nam se smiluje i kako ne bi ušli u dovu Džibrila na koju je aminao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme na svome minberu. U drugome hadisu koji je također vjerodostojan, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, ko ne ostavi lažan govor i rad po njemu i grijehe, men lam yada qawla zuri wala amala bihi wal jahl, Allahu ne treba odricani djela i pića. Također hadis koji direktno aludira na to da Ramazan mora da ostavi na nas faktor pozitivnih vrijednosti. Znači, da izađemo iz Ramazana drugačiji. Inače, to je jedno od alameta
da Ramazan nije kabul. Da Ramazan Allah Đelešanu od nas nije primio, jer nismo se promijenili na bolje. Jer određeni ibadet, poput posta, poput namaza, ostavljaju pozitivan trag na čovjeka. Do te mjere da može slobodno da se zapita, ako ne ostavlja pozitivan trag na njega, da li uopšte taj namaz ili taj post ili taj ibadet ispravno upražnjava i da li je Allah Đelešanu od njega to ukabuli. Kao što je riječ sa namazom, gdje Allah Đelešanu kaže inna salate tenha anil fahša i wal munkar. Uistinu namaz odrača od rada i grijeha. Što znači da namaz kao institucija ima između ostalog primarni zadatak da nas odgaja. Pa koga namaz ne odgoji, znači da ima problem. Koga također Ramazan ne odgoji, znači da taj Ramazan nije bio funkcionalan za njega. Ne zbog toga što Ramazan ko Ramazan, znači ne donosi sa sobom te sve berakate, blagoslove, nego je problem u tebi što ga nisi znao onda da iskoristiš kako treba. Ono što je ključno kod posta mjeseca Ramazana jeste, braćo moja, da tokom dana Ramazana Allah traži od nas odricanje. Jer je putem odricanja čovjek se najbolje odgaja. I odricanje je nešto što najviše čovjeku teško pada kada je u pitanju, znači, halal i haram, kada je u pitanju bogobojaznost. Kada je u pitanju bogobojaznost. Lakše je čovjeku da radi i da se muči u radu nego da se muči u ostavljanju. Iako je ostavljanje lakše za čovjeka nego rad. U osnovi. Samo ne radiš haram i bivaš za to nagrađen. I sačuvaš se kazne. A da bi bio nagrađen za nešto što je došlo imperativno u islamu, moraš da radiš, da se namučiš. Ali je čovjeku teže da ostavi nego da radi. I vi ćete vidjeti i u ovim dunjalučkim poslovima kod ljudi. Crnčić je cijeli dan i neće ti prigovoriti. Ali mu nemoj pokvariti njegov čeif, ako on ima neki čeif svoj. Poput cigare. Znači, on hoće kad je pauza da je zapali. Znači, dobar majstor. Dovedeš ga kući da ti radi. Ti mu kažeš, hađija moj, Allah dao svako dobro, ja sam musliman, znaš, ipak ovo pravim kuću, renoviram. Nemoj živ bio zapalit. Kaže, ja ti neću raditi. Kaže, dajem ti dobru dnevnicu. Kaže, ne interesujem. Ja kad radim, ja moram zapaliti, ona ovdje mora biti sa strane i ona da visi. E, tad ja, kaže, radim punom parom. Tad sam ja vesel. Ako nema toga, kaže, mene nećeš ovdje vidjeti. Čovječe, cigara, obično. Jel se puši? Idi, kaže, idi napolje, izađi, puši. Nemog te ja, nisam ti ja roditelj, nisam ja neki tvoj nadređeni koji ima te odrešene ruke da ti kažem, ne možeš pušiti nikako. Ali već kad pušiš, brate, izađi, kaže, ne pristaj. Znači, često su ljudi, lakše im pada da rade i da se umore, nego da... I zato pravilo je u islamu fattakullaha mastata'tu, što se tiče ta'ata, što se tiče dobrih djela. Bojite se Allah koliko možete. Znači, od dobra radi koliko možeš. Ali kad je haram u pitanju, fentehu, ne smiješ se približavati. Znači, ne može haram biti, kaže fattakullaha mastata'tu. Znači, nema tu fattakullaha mastata'tu. Međutim, zbog toga Allah Đelešanu traži od nas da se kanimo, ovako da kažem, da se kanimo, znači da se odreknemo tokom dana, mjeseca, Ramazana, elementarnih stvari koje su sastavni dio našeg života, opstanka. A to je, znači, halal strast sa svojim suprugom, jelo i piće. Kako bi nas Ramazan odgojio da ako si muslimanu bio kadar
da tokom mjeseca Ramazana ostaviš ono što ti je elementarno, što je halal, ne samo što je halal, što je elementarno za tvoj opstanak, za tvoj život. E onda ćeš, inša Allah, nakon Ramazana, lakše da podneseš ostavljanje onoga što ti Allah Đelešanuhu zabrani. Na to nam, jel to na tom putu nam pomaže to što Allah Đelešanuhu, kao što je došlo u hadisu, da kad dođe Ramazan, jedno od odlika Ramazana da se šeitani povežu, jel tako? I ne imaju toliko djelovanja na čovjeka kao što imaju nakon Ramazana. I puštaju se u noći Bajrama. I onda ljudi podivljaju ponovo, tako? Hajde ovako razmišljam. Ako je Allah Đelešanuhu dao da se povežu šeitani i da nemaju djelovanje na sinove Ademove tokom mjeseca Ramazana, nigdje ja nisam pročitao u hadisu da se vežu strast isto, zajedno sa šeitanom. Da se vežu prohtjevi, da se veže potreba čovjeka da uradi neki grije, navika. Ništa se to ne veže. Ali apsolutna većina ljudi kažu, što se ja razrahati. Pa sve mi lakše. Pa i onaj koji nikad u džamiju ne ide, u toku mjeseca Ramazana dođe u džamiju, pa posti, pa uzme i za mushaf, pa ako ništa prevod čita, Boga mi, dođe Bajram, svi podivljaju. Kaže šeitan, lanetu, lale. Brate, tvoje strasti koje imaš sada za Bajram i nakon Ramazana, su one iste strasti koje si imao u toku mjeseca Ramazana. One se nisu povezivale. Tvoje srce koje je bilo u mjesecu Ramazanu, to je ono isto srce koje je dočekalo Bajram. Ja mislim da smo mi više ovisni o slušanju šeitana nego o slušanju svojih strasti. Da on kad dođe, kad ti počne da došaptava, da si ti već navikao da ga slušaš. Zato će se Iblis jednoga dana odreći sviju griješnika. Kaže, felate lumuni valumu enfuseku. Nemojte mene koriti. Ja vam samo, kaže, bezbrižno vam samo pričao, da ljudino. Hajde ovako, hajde ovim putem. I on nije imao drugog posla. Allah Đelešanu ga ostavio. Mudro ga ostavio, zbog čega ga je ostavio. Da bude iskušenje, da se razdvoje, oni iskreni, oni pravi, onaj pravi maden. Dijamanti. Od onoga što nije, što je šljam. Jer da nije strasti, da nije iskušenja, lako bi se pomiješali oni koji su čestiti s onima koji nisu. Tako. Šta je iz Iblisovog srca izvadilo onu prljavštinu, nevidjelo? Iskušenje. Jel vi mislite da se on pokvario onoga dana kad je Allah naredio seđutu? On se nije tada pokvario, on se pokvario već prije. Samo Allah Đelešanuhu ga iskušao. Pa je ona njegova prljavština izašla na vidjelo kad je Allah Đelešanuhu nešto naredio. Kaže, dobar je ovaj čovjek bio. Kaže, čestit. Ovo ono. Međutim, kad sam mu rekao da dođe u džamiju, kaže, pocrvenio ko paprika. Kad ne znam šta mu je bilo. Nije njemu ništa bilo. On je ona isti. Samo što je izašlo na vidjelo. Li je miz Allahu l-habitha min al-tayyib. Kako bi Allah razdvojio ono što je korisno od onoga što nije. Fa amma zabadu fa jedhebu džufa'a wa amma ma jenfa'u nasa fa jemkutu fil ard. Sva ova iskušenja kroz koja čovjek prolazi, sve ove ibadete na kojima sabura, imaju za primarni cilj da odvoje ono od korisno od onoga što nije. Čisto od onoga što nije. Vrijedno od onoga što nije. Kako bi Allah Đelešanuhu imao jasan dokaz za ljude i protiv njih na sudnjemu danu, da ne mogu da kažu ja sam Allah bio takav i takav. Iako Allah zna ono što je u njegovom srcu, ali iz apsolutne Allahove pravde hoće da i sam čovjek se dokaže i oni koji su oko njega, drugi ljudi da posvjedoče da ovaj je bio dobar, a ovaj nije bio dobar. Kako ljudi ne bi mogli čak i sa svojim unutrašnjim, znači znaju da je pokvaren, ali kako ne bi imao dokaz protiv Allaha pred drugim ljudima i pred drugim stvorima da kaže gospodar ti me kažnjavaš nepravedno. Ja sam bio dobar. Pa Allah šalje iskušenje da te provjeri jesi li ti dobar ili nisi dobar. Allah šalje naređenje da ima dokaz za tebe ili protiv tebe, jesi li ti htio da budeš pokoran Allahu ili nisi htio da budeš pokoran.
pa da niko nema dokaza ni pred Allahom ni pred svjedocima. Jer sudnji dan će biti prepoznatljiv po svjedocima. Pa ga Allah dželešanu u Kur'anu naziva kao takav, jedan od epiteta sudnjega dana, kaže dan u kojem će svjedoci ustati. Također, znači Ramazan, spomenuli smo da je mjesec odricanja, gdje svi mi primijetimo da zbog toga što smo se odrekli određenih ovodunjalučkih, znači ukrasa, potreba, da smo da imamo više vremena za Allaha. Čovjek ne jede preko dana mjeseca Ramazana, tokom dana. Ne jede, ne pije. Nema drugih nekih aktivnosti. Manje izlazi u WC. Više ima vremena. Kaže, u mjesecu Ramazanu sam dnevno učio 5 džuzeva. Ili 3 džuza. Kaže, posle Bajrama sam probao to da ponovim, šanse nema. Iako sam se, kaže, trudio, ustanem rano, uzmem mushaf u ruke, ja učim, kaže, prođe dan, kaže, ja 3 džuza ne mogu sastaviti. Brate, uzmi i pogledaj nakon Bajrama koliko ti je vremena otišlo na hranu, na piće, na WC, na ovu potrebu, pa izađi ovo kupi, pa ovo, pa ono, pa se... Smanjio ti se bereket. Smanjio ti se, znači, fond sati u toku, mimo Ramazana. Pa jedno od išareta Ramazana je, ako hoćeš da se više približiš Allahu, budi malo odaljeniji od dunjaluka. Odalji se od dunjaluka. Tamo, kaže, islamski učenjaci raspravljaju o tome koliko puta na dan treba čovjek da jede. Kaže, muslima ne jede mimo 2 puta. Znaš, i u nekim hadisima dolazi. Znaš, muslima ne jede mimo 2 puta. Što? Ja hoću 5 puta, šta mi fali? Pa ješ, ništa ti ne fali. Ali će tvoji džuzevi biti gdje? U mushafu. Neće biti pročitani. Pa će tvoje nafile biti gdje? Neće biti onaj otklanjanje. Pa tvoj zikr, pa ovo, pa ono. Znači, nećeš toliko. To dolazi u hadisu gdje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme jedne prilike ga čovjek zaustavlja i kaže mu, Allahu poslaniče, daj mi formu kako bi me Allah dželešanu zavolio. Hoće da me Allah zavoli. Mi znamo da je put do Allahu dželešanu zadovoljstva da mu budemo pokorni. Ali ja hoću da me Allah voli. Hoću da budem blizak i hoću da znam, znači, šta ja to da radim kako bi to zaslužio. Kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jednostavno, izhed fi dunija, yuhibbuka Allah. Budi skroman na dunjaluku. To jest, skromno se odnosi naspram njegovih izazova dunjalučki. Nemoj mu puno posjećivati pažnju. Još jedna i žuti karton si dobio. Ovaj. Izhed fi dunija yuhibbuka Allah. Budi skroman spram dunjaluka, Allah će te zavoliti. Dobro, ima koliko hoćeš ljudi, skromni su na dunjaluku. I nemaju, znači, nemaju siromašan, skroman, znači, nema, on po cijeli dan sjedi u ćošku. Ništa radi, ništa, niti ima plaho. Je li to dokaz da ga Allah voli? Nije dokaz. Ali Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme daje ključ ashabu, kaže mu, ti si vrijedan, bogobojazan, tu si, klanjaš sa nama, učiš Kur'an, hoćeš da povećaš to sve, hoćeš da imaš više vremena za Allaha kao što si imao u toku mjeseca Ramazana, ne moraš ti svaki dan postiti, ali ne moraš svaki dan, brate moj, svaki pola sata nešto držati u ustima i samo okretat te žvake, te bombone, te ovo, te ono, kaži zikrit. Jel mora ilahija biti non stop u autu kad se vozimo? Kada mora malo, kada da me drži. Zikri, brate, nekad. Kad voziš malo na semafor, uzmi neku stranicu Kur'ana, pruči. Uzmeš mushaf, onaj džepni. Ne znam da li kod vas u Švedskoj ima, ali kod Araka, naprijed, je to poznato. Evo, vidio sam i visoko ima. Na semaforu piše koliko još ima do zelenog. Na 60 neka sekundi, neka 30, neka 90. Ti pogledaš, na semaforu piše 90 sekundi. Koliko je to? Minuta i po. Tamam za jednu stranicu. Da je onako po tilavetu da je pročitaš.
Uzmeš mushaf. Izhed fi dunia yuhibbuk Allah. Znači da ako želiš da te Allah Đelešanu zavoli, to jest ako želiš da povećaš svoje ibadete, da se umiliš Allahu Đelešanuhu, وَمَا يَزَالُ عَبْدُنِ تَقَرَّبُ إِلَيْهِ بِنَوَافِلَ حَتَّ وَحِبَّهُ. Znači ti moraš kao musliman imati vremena za Allaha što se tiče farza. Bio ti najveći biznismen. Znači imao 50 firmi. Ti za farza opravdanja nemaš. Ti za farzove opravdanja nemaš. Gdje je ovo izhed fi dunija yuhibbaka Allah? Što se tiče nafila, da više imaš znači vremena za Allaha Đalešanu u onome što je mustahab, što je sunnet, što je pohvalno i poželjno. Pa da te Allah Đalešanu zavoli, kao što je došlo u hadisu o evlijama. Međutim, ovo se uopšte nema kontradikcije između ovog hadisa i ovoga načina razmišljanja, između bogatstva. Da čovjek ima bogatstvo. Da čovjek bude biznismen. Da se posveti nekom u dinamičkom poslu, da ga usavršava. Nema. Zašto nema? Zato što ovo je govor o tome da dunjaluk te ne treba da odvrati od Allaha. Međutim, onaj dunjaluk, onaj novac, onaj biznis, ovo dunjalučka bilo koja aktivnost koja te ne odvraća od Allaha Đalešanuhu, tvoj imetak i ta aktivnost je aktivnost, ovo dunjalučka aktivnost Abdurrahman ibn Aufa, Osman ibn Afana, Ebu Bekr radijallahu anhu i ostali ashaba koji su imali bogatstvo svojim rukama. Znači, tvoj imetak je njihov imetak. Jer taj imetak te ne odvraća Allaha od Allaha. Naprotiv, putem tog imetka ti stičeš Allahovu Đelešanom zadovoljstvo i njegovu naklonost, njegovu ljubav. Što znači da nema kontradikcije između zuhda i samoga bogatstva koji neće čovjeka odvraćati od Allaha subhanahu wa ta'ala. Buharija bilježi od Ebu Hurajre radijallahu anhu poznati hadis koji smo citirali u uvodu kad smo govorili o pozitivnom tragu Ramazanu u našim životima, da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo taj jedan veoma važan parametar veću moju na koji ja želim da stavim akcenat. Jeste da Allahu ne treba, znači, post ako čovjek ne ostavi qawle zur, ružan govor, lažan govor. Wal amala bihi, sve ono što vodi ka varanju, ka ružnom postupku, wal jahl i svaka druga ostala vrsta grijeha, znači ako to čovjek ne ostavi, Allahu ne treba odricanje od jela i pića. Pa ćemo sad spomenuti šta islamski učenjaci kažu za ovaj hadis. Kaže Hafiz Ibn Hajar, prenosi od Ibn Batala, kaže šta znači to Allahu ne treba tvoje odricanje djela i pića? Jel to znači da ne trebaš da postiš? Ja ne mogu da se kanim ružna govora, ne mogu da se kanim grijeha i da li ću da griješim u toku mjeseca Ramazana, pa ne moram ja ni postiti. Kaže ne, ne spada sa tebe obaveza posta, nego kaže taj post koji ćeš mora da postiš, ako ne ostaviš ovo, prijeti ti se time da neće ti biti kabul. Da neće zato imati nikakvog sevapa. Ibn Arabi, rahimahullahu ta'ala, sa određenim članom, kaže značenje ovoga hadisa aludira na to da kaže post ne ide sa griješenjem. Znači, post ne ide sa griješenjem, pa da ti kažeš, ja i postim i griješim, pa će Allah to razdvojiti na sudnjemu danu. Za grije će me kazniti, znači stavit će na tas grije, a ovamo će moj sijam, pa inša Allah sijam će prvaliti. Pa da ti radiš kalkulaciju sa Allahom. Nema kalkulacije. Kaže, post ne ide sa griješenjem. Hoćeš da uđeš mjesec Ramazana, bismillah,
Znači, ostavi grijeh. Dobro, ima li ikakve logike da Allah Dželešanu traži od nas da samo u mjesecu Ramazana budemo čisti, čedni i onda Bajram nastupi, gdje nam je teferić? Gdje ćemo sad? Hoćemo u Banovi selo ili ćemo tamo u one Priluk ili ćemo, gdje ćemo na veselje? I udri. Medresa Ramazana mora da nakon toga, ako smo iskreni, ostavi na nas taj trag nakon Ramazana koji će nas pomoći da ostanemo ne u istom intenzitetu, sigurno, ali da ostanu ta dobra djela, da se povežu. Kao što se oni biseri povežu na onom lancu. Pa ovdje je Ramazan kao jedna jaka karika koji si ti radio dobra djela. I ta sva dobra djela u manjem intenzitetu nižeš do sljedećeg Ramazana, ovako do sljedećeg karike. Pa to bude kao ukras. Ovako da vam malo ilustriram. Pa ću inšala uskoro na kraju predavanja da ću vam ja nasihat šta to treba da ostane od Ramazana do Ramazana. Kao ti biseri nanizani. Jer čovjek koji u toku mjeseca Ramazana se potrudi, a nakon mjeseca Ramazana padne u gaflet, je poput one žene koju Allah Dželešanu spominje u Kur'anu. Bila je jedna žena sa kojom su Arapi prije spuštanja Kur'ana spominjali je kao primjer čovjeka koji nešto radi i onda sve zabrlja na kraju. Znači, rasplete se. Znači, donekle uradi hajer i onda to sve uprska. Ima li šta od toga? Ko ona krava koja puno daje, kaže, ali se dobro rita. Pa dadne 20 litara mlijeka, ti tamo završiš muženje, ona zadnjom nogom, onu kantu i sve prolije. Poput čovjeka koji je dobar sa svima, svima selam naziva, svima je osmijeh, znaš, tebe sumuke fi vođi ehike sadaka. A dođe babi, majci, pokusa vrata, gledom šidat, znaš, on se smrkuo, dođe kući, nogom otvara vrata, ko žene kaže, mora se znat ko je muje u kući. Kelleti nakadat gazleha, kaže Allah Đelešanuhu, وَلَا تَكُونُوا كَلَّتِ نَقَدَدْ غَزْلَهَا مِنْ بَعْدِ قُوَ. Nemojte biti poput one koja je rasprela svoje pletivo nakon što je ono bilo spleteno, znači snažno. Kažu, imala je nadimak Džijer, ta žena. Zvala se Rajta bint Amr. Imala bi svoje sluškinje i od jutra kad se probude uzmu pletiva i ona naredi onim svojim sluškinjama i pletu. I kaže, pletu do kraja dana, sve dok ne bude pletivo, kaže otprilike, ko nekad jedan lakat, nekad dva lakta. Znači, džemper pletu. Dođe iza podne tamo koje kindije, kaže onim sluškinjama, raspleću. Kaže, imala je malo psihičkih problema, imala je halel, kaže ona. Blentava žena bila. I kaže, one moraju, ona svoje kad rasplete, one svoje raspletu i ono isto pletivo ponovo sutra, ujutru čim se probude, ponovo pletu i raspletu ga na kraju dana. Kaže Allah, nemojte takvi biti. Pa nam je šejh Ebu Muad Hatib znao, kaže, reći, znao nam je reći ovako, kada nam vede primjer toga, malo drugačije, znaš, da nam približi, mi ono pletivo, slabo smo tove. Kaže, ljudi, zamislite čovjeka, koji ti mu dođeš u radnju i tražiš od njega sendvič. Prodaj čovjek sendvič. I on odmah kaže, uzme one rukavice nove, navuče, uzme onaj hljeb, razreže ga čistim nožem, otvori ga, uzme onu salatu, opere pod vodu, pa poreda, ponu majonezu, pa salamu, pa skine rukavice, pa ponovo drugo je. Pa... Na kraju uzme onaj sos, ima na jogurt sosa. I kaže, uzme onu čašu, napije se na jogurt sosa, otvori tvoj sendvič, ovako kaže, pff, i zatvoriti, kaže Bojro. Šta je on radio? Džaba njemu one rukavice, džaba njemu ono sve što on pravo, što on elegantan bio, ako je na kraju to, ko će to pojesti? Djela se cijene prema završnicama.
djela se cijene prema, prema završnicu. Koje su te stvari koje ja vama savjetujem da ih ostavite nanizane do sljedećeg Ramazana? Tri su stvari. Znači, kada bi izašli iz ovog Ramazana i ove tri stvari ostale pri nama kao ustrajno djelo svakodnevno koje ćemo mi, inša Allah, donijeti do sljedećeg Ramazana i onda mu pojačati intenzitet, inša Allah, mi smo od onih koji smo promijenili svoje živote najbolje tokom mjeseca Ramazana. I ovaj onda mjesec Ramazana, inša Allah, je dokaz za nas da je uspio. Da smo mi uspjeli u njemu. Da Allah Đelešanu ukabulio nam i da smo promijenili neke svoje svakodnevne navike. I vjerujte mi da nećemo sprovesti ovo u svojim životima. A ovo su sve tri stvari, znači, koje smo mi svakodnevno u svakom momentu iskorištavali vrijeme da ih, znači, upraznimo tokom mjeseca Ramazana. I nikako nam nisu bile teške. Lahke su skroz bile. Međutim, ha, Bajram dođe, pa zna i mjesec dana da prođe. Pa kod nekoga i dva. A nekome Allah Đelešanuhu tad ne iskuša ga s time da dođe tek sljedeći Ramazan pa da on ponovo to uradi. Što je žalosno. Prvo, braćo moja, naš odnos sa Kur'anom svakodnevno. Koliko treba da, koliko nam je trebalo tokom mjeseca Ramazana da proučimo jedan džuz? Ja ne govorim o iznimkama. Znači, većina muslimana koji već vješto uči Kur'an godinama, već je završavao hatme, već godinama uči Kur'an. Koliko mu treba za jedan džuz? U prosjeku pola sata. Ja govorim prosjek. Ne govorim o iznimkama, da nekome treba više po sat vremena, koji je tek prošle godine završio sufaru. I ne govorim ja sad o ljudima koji već znaju nekoliko džuzeva Kur'ana na pamet ili hafizima Kur'ana, kome treba 15 minuta za jedan džuz. I nekad i manje. Ja govorim o prosječnom muslimanu, čovjeku koji se druži sa Allahovom knjigom već godinama, da mu treba pola sata da normalno prouči jedan džuz Kur'ana. I to smo mi lako u Ramazanu. Sjedeš, ustaneš, džuz već završi. U Ramazanu. Haj sad. Džuz, ma šanse nema. A pogledaj sad ovo. Ujutro, od sabaha do podne, puno ima. 10 minuta za Allaha sa Kur'anom. 10 minuta, ne više. Znači, ovo vam dajem sada savjet praktičan. Kako ćete dnevno da proučite džuz Kur'ana? I ti do sljedećeg Ramazana uči džuz dnevno, uspio si. Evo ja ti kažem da si uspio. Znači, što se tiče Kur'ana, u Ramazanu položio si. I to, taj niz bisjera dovedi do sljedećeg Ramazana, Allaha mi, osjetit ćeš slast Ramazana, onoga sljedećeg, kao što nisi osjetio nikad u životu. Samo probaj. 10 minuta za Allaha od sabaha do podne. Pa to je, pa ne možeš prelistati, čovječe, na Facebooku objave za 10 minuta. Ma šanse nema. Ostavi malo mobitel 10 minuta. Koliko treba da proučiš od tog džuza koji je danas, za 10 minuta ostavi za klopu. Narednih 10 minuta za Allaha od podne do akšama naći. Kaže, radim. Od podne do akšama. Kad je akšam sad? U 10. Allahu ekber. Mi sinoć na aerodromu u tranzitu, ja njemu kažem, rekao, brate Halime, doćemo maltene u 11:30. Kaže, ja ću da klanjam akšam i eto me na aerodromu. Kakav, rekao, akšam, čovječe? 11:30. Pa kaže, ovdje akšam. Hajde, rekao. Da se Allah smiluje. Ne is. Za Allaha 10 minuta od podne do akšama, to ni drugi 10 minuta. I uči od tog džuza koji ti je ostao, ti 10 minuta i zatvori mushaf i ostavi ga. I kao što je Aisha radijallahu anha znala svoj vird da uči također pred spavanjem. Znala je radijallahu anha, kao što se vjerodostojno prenosi, da je legne u postelju i prije što zaspi, ono od virda što je ostalo, da završi tokom dana, da to završi i legne spavati radi Allahu anha. Još 10 minuta za Allaha pred spavanjem. Koliko je to ukupno? 30 minuta jedan džuz. Je li mnogo? Nije Allaha mnogo. Druga stvar. Tokom mjeseca Ramazana iskorištavali smo svaku priliku.
između ezana i kameta. U drugim vremenima, kada je džuma namaz, na veče na seđdi, u toku mjeseca, tokom klanja noćnog namaza, na teravi, posle teravi, često smo dizali Allahu ruke i na seđdi doveli Allahu Dželešanu za sve ono što nam treba. I toliko smo vazova čuli tokom mjeseca Ramazana, gdje su nam daje i alimi i efendije govorili, iskorištavajte vrijeme za dovu. Dovite Allahu za sve ono što vam treba od dunjalučki i ahiretski potreba. Sve što ti naumpadne. Nemoj se stiditi. I mi smo to olako upražnjavali. Došao Bajram, niko ne diže ruke Allahu. Niko ne dovi. Pa zna čovjek da pregrdi veliko iskušenje, a da se ne sjeti da treba da kaže, pa čekaj, je li me Allah iskušao? Pa ko me iskušao? Allah. Pa treba njemu i da se obrati. Da mi je lakše. Pa digni ruke. Ne moraš dizati ruke ovako sad, ko u mjesecu Ramazanu, bez potrebe. Hajde ovako. Znači, da ti ovo bude zadaća. Da od ovoga sad trenutka pa do sljedećeg Ramazana dižeš Allahu Dželešanuhu ruke kad god ti šta treba. Samo tad. Ne moraš ko u Ramazanu između ezana i kameta, pa ne treba ništa nešto posebno, ali evo, da iskoristim vrijeme. Ne moraš to. Kad god ti šta treba, digni ruke. Samo tad. Znači, danas ti fali još 100 eura da nešto završiš. Digni ruke. 3 minute. Spomeni nekoliko Allahu i Dželešanu imena sa kojima se dovi kada si u potrebi, sa kojima se dovi kad nešto želiš da mu se umiliš, da traješ nešto od njega. Donosi salavat na Allahu poslanika ali i reci gospodaru, imperativom. Od Allaha se imperativom traži, zato što kažu islamski učenjaci, zato što Allahu ne može niko ništa narediti. Pa ti kažeš gospodaru daj mi, to je imperativ. Daj mi ako hoćeš. Ne, daj mi, jer kaže, nezamislivo je da rob naređuje gospodaru. Ali Allah voli da se priziva imperativom. Samo tad, kada si u potrebi. Nešto te zaboli, desna ruka te malo žiga, gospodaru, otkloni od mene u bol. Samo tada dovi, kada si u potrebi. I u svojoj dovi nemoj zaboraviti svoje ahiretske potrebe, brate. Nemoj da ti ahiret bude zadnja karika. Znači, sjećaj se svakodnevno da treba da se vratiš Allahu Dželešanu i da u svakom danu kojem osvaneš, možda je to taj dan u kojem se... Jer to je tako. Znači, bit će jedan dan, brate moj, kad ćemo i ja i ti osvanuti u njemu, a nećemo omrknuti u njemu. Ili će biti doći dan ili noć u kojoj ćeš omrknuti, a osvanuti nećeš. To je 100%, to nema. Pa pripremaj se taj dan sa jednom dovom, Allahu moj, uvedi me u džennet, spas me od vatre. Allahu moj, olakšaj mi za svršetak, znači, s ovoga svijeta. Allahume ahsin hatimati. Daj mi da zadnje riječi budu la ilaha illallah. 2-3 minute i ajmo dalje. I treća stvar. Lahko smo, znači, to nam je bilo poput ispijanja vode ovako vrućim danima. Kako smo spominjali Allaha i zikrili. Pa treba 100 puta ujutro reći subhanallah i bihamdi i ti kažeš 300 puta. 500 puta. I ne osjetiš te gobu. Kaže imam vremena. Postim, nemam nekih obaveza, pa zikri. Pa jutarnji večer zikri te nikad nije mašio. Pa iako si puno učio Koran, iako si puno ibadetio, imao i drugih obaveza, opet te to nije sprečavalo da u 100 puta spominješ Allaha Đalešanu u dnevni. Što znači da srce se posle Bajrama vratilo u gaflet. Zaboravilo na gospodara. A zikr je, braćo moja, svakodnevna zaštita od zla koje je vidljivo i koje je nevidljivo. Jel vi vidite koliko ljudi imaju problema s ovim džinima i ovom? To je svaki dan poruke dolaze, daje ruke, ubismo se. Šta vam je ljudi? A ljudi imaju stvarno problema. Onda sa urocima. Znači, danas dijete da bude uračeno. Znate ko najviše baci urok na svoje dijete? Roditelj, majka i babo najviše svoje dijete mogu da ureknu. Jer ne postoji osoba pod nebeskim svodom
ko je više opčaran svojim djetetom od tebe. I ti ako ne proučiš dovo, ako ne kažeš maša Allah, la haula wala kuvvete illa billah, na bilo koji gest tvoga djeteta, neka će urati neki gest, ili, ili onaj govorni ili fizički ovo, i tebe će to opčarati. O, gledaj mog malca kako je, ti ono pogledaš ga ovako očima i ništa ne kažeš. To može biti, to mogu biti otvorna vrata u roku. Mogu biti otvorna vrata u roku. Možeš svoje dijete odvesti do, do bolnice, znači do, do, do postelje, da ne kažem da nakon Allahov kadara nema više smrti, smrtni slučajeva od, od uroka. Znači, ako Allahov kadara misli se na, na, na prirodnu smrt, znači, ađel mu došao. Ovo ga je ubilo, i ovo je ađel bio, ali bilo je ađel sa, sa razlogom. Sa motivom, znači. Ubio si ga. Zikr. Spominjate Allaha Đelešanu. Uzmiješ, ako ne možeš 100 puta da zapamtiš, uzmiješ onu brojilicu i nije isti onaj ko spominje Allaha i onaj ko ne, ko, ko ne spominje. Kaže sallallahu alejhi ve selleme, primjer onoga koji spominje Allaha i primjer onoga koji ne spominje Allaha je poput primjera živog i mrtvog. Allah vam dao svako dobro. Sastavio nas ovako u džennetu. Uprostio nam grijehe. Sačuvao svako, svakog zla, nas i naše porodice. Allahumma gfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.